Evropska javnost šokirana je najavom da bi Sjedinjene Američke Države mogle da povuku vojsku iz zemalja članica NATO-a koje su ušle u alijansu posle 1990. godine. U trenutku dok ovo snimamo, takva odluka još nije doneta. Međutim, mi smo uradili analizu na temu šta sve od vojske i naoružanja imaju Amerikanci u zemljama Istočne Evrope. Prema dostupnim podacima, oružane snage Sjedinjenih Američkih Država imaju oko 21.000 vojnika u državama koje su ušle u NATO posle 1990. godine. Najveći broj nalazi se na privremenim lokacijama, a postoje samo 4 stalne baze, i to 2 za protivraketnu odbranu Evrope i 2 za kopnenu vojsku i komande. Krenimo redom, s juga. U Bugarskoj Amerikanci imaju jednu mehanizovanu četu opremljenu borbenim vozilima pešadija Bradley. Kontingent broji 150 vojnika i deo je NATO grupe pojačane budnosti Bugarska. Kako se zvanično zove, ova formacija je čine bataljona. Američke snage u Bugarskoj formalno su deo garnizona kopnene vojske Crno more, gde spada i Rumunija. Sjedinjene Američke Države na teritoriji našeg istočnog suseda Rumunije imaju vojsku na 2 lokacije. Prva, veoma poznata, je baza protivraketne odbrane na bivšem rumunskom vojnom aerodromu de Vuselu. Nije poznat broj ljudi na ovoj lokaciji, ali se zna da Amerikanci imaju 3 lansera sa po 8 lansernih cevi za rakete Standard Missile 3. Međutim, prema procenama Međunarodnog instituta za strateške studije iz Londona, Amerikanci u Rumuniji imaju ukupno oko 4000 vojnika i pored protivraketne odbrane, tu je i kopnena vojska. U najčešće jednogodišnjim rotacijama, vojska SAD šalje po jednu brigadu kopnene vojske koja je stacionirana na aerodromu Mihail Kogalničanu na obali Dunava, nedaleko od Crnog mora. Brigade uglavnom nisu u punom sastavu, do sada su bile raspoređivane vazdušno-desantne i lake pešadijske jedinice, sa elementima za vatrenu i drugu podršku. Kako se krene na sever, Amerikanci imaju sve teže snage. U Mađarskoj se nalazi jedna mehanizovana četa opremljena borbenim vozilima pešadije Bradley. Kao i u Bugarskoj, i ovde su Amerikanci deo borbene grupe jačine bataljona. Borbeno vozilo pešadije Bradley je inače i napravljeno za bojište centralne Evrope i potencijalni sukob sa Sovjetskim savezom, odnosno danas Rusijom. Dalje na sever, u Slovačkoj, raspoređena je jedna izviđačka četa, koja se zvanično zove, u skladu sa tradicijom, konjička četa. Ubedljivo najviše vojnika Amerikanci imaju blizu Rusije, u Poljskoj, koja se graniči sa ruskom Kaliningradskom oblašću. Prema zvaničnim podacima, vojska Sjedinjenih Američkih Država u Poljskoj ima 16.000 vojnika u više formacija. Postoje 2 stalne baze, jedna je za protivraketnu odbranu i otvorena je 2024. godine. Kao i u Rumuniji, ovde se nalaze lanseri za protivraketnu odbranu sa projektilima SM-3, odnosno Standard Missile 3. Zatim, za slučaj rata, Amerikanci u Poljskoj imaju komandu korpusa i 2 komande divizija, iako formacije takve veličine nisu raspoređene na terenu. Međutim, ako zatreba, jedinice mogu za nekoliko dana da dođu iz Amerike avionom i imaju spremnu komandu. Takođe, Amerikanci su smešteni u drugoj stalnoj bazi, Košćuško, koja nosi ime poljskog revolucionara Tadeuša Košćuška, koji se borio u Američkom ratu za nezavisnost i zatim u Poljskoj protiv Rusije i Prusije, odnosno Nemačke. Od operativnih snaga glavninu čine 2 oklopne brigade koje imaju tenkove Abrams, borbena vozila pešadije Bradley i samohodne haubice M109. Tu je i jedan ojačani oklopni bataljon sa 2 čete tenkova i jednom mehanizovanom četom. Amerikanci imaju 2 baterije sistema protivvazduhoplovne odbrane Patriot, 4 aviona F-16 sa letačkim i tehničkim sastavom, kao i jednu eskadrilu bespilotnih letelica MQ-9 Reaper. Dalje na sever, odnosno u Litvaniji, Marinci imaju jedan bataljon za nadzor vazdušnog prostora koji je opremljen radarom AN/TPS-80. I na kraju treba reći da Amerikanci imaju vojsku i u Srbiji. U bazi Bonstil u južnoj srpskoj pokrajini Kosovo i Metohija, vojska SAD ima oko 600 vojnika. Oni su deo međunarodnih snaga KFOR-a. Zatim tu je komanda sektora Istok KFOR-a i grupa za podršku američke vojske na Balkanu. Najveći broj ljudi su rezervisti iz nacionalne garde.
Kada se podvuče crta, vojska Sjedinjenih Američkih Država u novim zemljama članicama NATO-a ima od težeg naoružanja 202 tenka Abrams, 361 borbeno vozilo pešadije Bradley i 60 artiljerijskih oruđa. Ono što je zanimljivo jeste da se u Rumuniji gradi, odnosno proširuje baza na aerodromu Mihajl Kogalničanu. Predviđeno je da to bude baza NATO-a za smeštaj 10.000 vojnika i stanovanje za članove njihovih porodica. Takođe, treba reći da ćemo o sudbini američkih snaga na istoku Evrope saznati najverovatnije na proleće 2025. godine. Od aprila do juna odvija se redovna zamena američkih snaga u Evropi. Tada ćemo saznati hoće li biti zamene ili će se Amerikanci trajno povući iz baza na istočnom krilu NATO-a. Ako se usudiš, napred! Napravit ćeš najvažniji korak. Ako se osmeliš, bit ćeš ono o čemu si oduvek sanjao. Ako se odvažiš, postaćeš dostojan svoje budućnosti. Mirno! Prijavi se. Konkurs za upis u vojne škole je otvoren do 31. marta. Dostojni zvanja i znamenja. Vojnici na služenju vojnog roka, generacija decembar 2024. izveli su stacionarno logorovanje na vojnom kompleksu Pasuljanske livade. U okviru logorovanja vojnici su se prilagođavali na terenske uslove života i izveli kađanje iz više tipova naoružanja. Centar za obuku kopnene vojske kao jedinica komande za obuku namenjena je za individualnu specijalističku obuku prevashodno vojnika na služenju vojnog roka. U Centru za obuku kopnene vojske obučavamo 54 specijalnosti kopnene vojske. Vojnici koji dolaze na odsluženje vojnog roka u Centru za obuku kopnene vojske obučavaju se i osposobljavaju za nesmetanu realizaciju svih zadataka u miru, odnosno u borbi. Vojnici na odsluženju vojnog roka prilikom realizacije logorovanja realizuju sve zadatke sa ciljem da se što bolje i što kvalitetnije osposobe i obuče za izvršavanje svih namenskih zadataka u borbi. Kolektivni duh u Vojsci Srbije je jako bitan, znači pogotovo taj zdravi kolektivni duh, jer ako nemate zdravog kolektivnog duha nećete ni jednu misiju realizovati, ni jedan zadatak kako valje, nećete da bude uspešan. Jedan vojnik sam po sebi ništa ne znači bez svoje družine, bez svojih klasića. Ideja je garda. Konkurisao jesam i planiram da ostanem pri gardi. Na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici u toku je obuka budućih pilota helikoptera Vojske Srbije koji su prethodno završili osposobljavanje za rezervne oficire roda avijacije. Obuka se izvodi na helikopterima tipa Gazela. Jedan letački dan svakog oficira se sastoji iz sledećih delova. Znači, na početku dana, nakon dolaska na posao, ide razigra za letenje. Znači, u toj razigri se ponove elementi leta koji nas tog dana očekuju. Sam koncept obuke je takav da oficiri od avijacije nakon završetka osnovnog razdela letenja idu dalje na sledeće razdele, znači imamo navigacijsko letenje, letenje u instrumentalnim uslovima, letenje u noćnim uslovima i grupno letenje i sva kompletna obuka se odvija na helikopteru Gazela. U helikoptersku eskadrilu sam primljen nakon završetka kursa za slušaoce rezervnih oficira. Moj motiv da se prijavim je želja za letenjem od malena. Nakon objavljivanja konkursa na sajtu Ministarstva odbrane prijavio sam se i pristupio selekciji. Proces selekcije sastojao se od zdravstvene, od psihičkih analiza, od padobranske obuke i na samom kraju selektivno letenje. Po završetku svih delova selekcije krenuli smo na sam kurs u trajanju od 6 meseci na Vojnoj akademiji.